To, belo, to. Da. Drveno, to. E, zeleno. E to poslednji sloj. Ne, ima drugi. Još jedan? Na to. Još jedan. A? Još jedan. Koji je to sloj? Treći? Tri. A ovo je koji? To je jedan. Jedan? First, dva. Ima još i jedna treći. Posle. Ne sam, ima zima, posle. Dobro govoriš srpski. Koliko si vremena tu? Ima puno vreme, pa speaking is more. Aha, odakle si? Ima 4-5 godina ovdje. Odakle si? Grcija? Da. Koji grad? Speak now srpski English. Srpski. Isto speak Greek English. Da. Ide novi kamion nas. Ima još kamioni? Ha? Sad će doći. Eno ga ide.